Ja sam Iva Radonjić iz Velikog Drenovca, gdje se 25. avgusta održava velika manifestacija folklora. Ministarstvo poljoprivrede zaključilo je sporazum o saradnji sa Udruženjem proizvođača mleka Mačvanskog okruga, Udruženjem odgajivača goveda Centralne Srbije i Udruženjem odgajivača goveda rase Limuzin Srbije, saopštilo je Ministarstvo poljoprivrede. Prema sporazumu, Ministarstvo poljoprivrede će najkasnije u toku 2025. godine usaglasiti i završiti pravni akt kojim bi se definisao status aktivnog poljoprivrednika, a u cilju usaglašavanja sa propisima Evropske unije. Dogovoreno je i da neće doći do diskriminacije bilo koga od poljoprivrednika, već će se samo na određen način podstaći oni proizvođači kojima je poljoprivreda osnovna i jedina delatnost, odnosno izvor prihoda. Zahtevi za ostvarivanje prava na premiju za mleko za drugi kvartal 2024. godine podnose se do 23. avgusta preko platforme e-Agrar, odnosno portala e-Podsticaj. Javni poziv za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na premiju za mleko za drugi kvartal 2024. godine raspisalo je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja 23. jula. Premija se ostvaruje za kravlje, ovčije i kozije, sirovo mleko proizvedeno i isporučeno u drugom kvartalu ove godine, odnosno u periodu od 1. aprila do 30. juna. Rok za podnošenje prijava poljoprivrednika za subvencije u okviru programa IPART 3 produžen je do 30. avgusta. Program IPART 3 objavljen je 23. februara, a prethodni rok za podnošenje zahteva za subvencije za meru 1 bio je do ponedeljka 12. avgusta. Kako je objavljeno na sajtu Uprave za agrarna plaćanja Ministarstva poljoprivrede, predmet ovog javnog poziva su investicije u fizičku imovinu i prihvatljivi troškovi u izgradnji objekta, izgradnju objekta sa opremanjem tog objekta ili podizanje novog. Subvencije se odobravaju i za obnavljanje postojećeg višegodišnjeg proizvodnog zasada voća, podizanje novog matičnog zasada viših fitosanitarnih kategorija sadnog materijala voća. Republički inspektori, Ministarstvo zaštite životne sredine i čuvarska služba predela izuzetnih odlika Vlasina organizuju tokom jula i avgusta vanredne kontrole u oblasti zaštite prirode. Akcenat je na kontroli berbe šumske borovnice koja je ove sezone zbog prolećnih mrazova slabo rodila pa ima i manje berača. Prethodnih godina bilo je par stotina profesionalnih berača sa dozvolom za prikupljanje plodova na širem području oko Vlasinskog jezera. U julu prošle godine inspektori su zatekli desetak berača sa grabuljama kraj borovnica, pisali su prekršajne prijave, kazna je 5.000 dinara. Čuvari prirode teren obilaze svakodnevno, preventivno. Cena šumske borovnice u otkupu je 320 dinara po kilogramu. Rajac je proglašen predelom izuzetnih odlika prema odluci Vlade Srbije na predlog Zavoda za zaštitu prirode. Time se obezbeđuje očuvanje prirodnih vrednosti flore i faune i položaj Rajca sa ambijentalnim i ekološkim značenjem u regionu. Opština Ljigija je i prostornim planom zaštitila planinu. Gradnja na Rajcu biće detaljno definisana. Opština je podržala da turistička organizacija Ljiga bude upravljač. Prva aktivnost je donošenje plana upravljanja, odmah zatim ćemo oformiti čuvarsku službu i obeležiti svih 1700 hektara. Dakle, ceo predeo izuzetnih odlika će biti obeležen. Nakon toga ćemo se baviti informisanjem korisnika, rekao je Vladimir Ivanović, direktor turističke organizacije Ljig. U Evropskoj uniji je prošle godine proizvedeno 48,3 miliona tona krompira, a najviše u Nemačkoj gde je proizvedeno 11,6 miliona tona ili 24% ukupne proizvodnje krompira u uniji. Drugi najveći proizvođač krompira u Evropskoj uniji je prošle godine bila Francuska sa udelom od 17,9%, a treći Holandija sa 13,4%. Pomenute tri zemlje su prošle godine činile većinu, konkretno 55,4% celokupne proizvodnje krompira u Evropskoj uniji. Hrvatska je na dnu Evropske unije po proizvodnji krompira, a lošije od nje su samo Bugarska, Kipar, Estonija i Slovenija.
Proizvodnja u Evropskoj uniji blago je porasla u odnosu na 47,5 miliona tona iz 2022. godine, ali je dugoročni trend izrazito negativan, objavio je Eurostat. Počela je nova sezona u Atomskoj banji. Imate reumatskih i neuroloških problema? Ovo je pravo mesto za vas. Koncept lečenja zasnovan na spoju savremene i tradicionalne medicine. Lekovita voda, vrhunska nega, gostoprimstvo, priroda. To je Atomska banja. Jer ovde izvire zdravlje. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Birajte pouzdano. Birajte najbolje. Birajte Agroplantu. Rasadnik Agroplanta, Velika Drenova. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Birajte pouzdano. Birajte najbolje. Birajte Agroplantu. Rasadnik Agroplanta, Velika Drenova. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Počela je nova sezona u Atomskoj banji. Imate reumatskih i neuroloških problema? Ovo je pravo mesto za vas. Koncept lečenja zasnovan na spoju savremene i tradicionalne medicine. Lekovita voda, vrhunska nega, gostoprimstvo, priroda. To je Atomska banja. Jer ovde izvire zdravlje. Bojničko leto je manifestacija koja se već 26 godina održava u opštini Bojnik. U pitanju je manifestacija sa brojnim sadržajima, od kojih je najznačajnije takmičenje kulturno-umetničkih društava pod nazivom Kolo za Dukat. Pored toga, manifestaciju prate i brojne druge aktivnosti, poput koncerata, maskembala za najmlađe, cirkuskih animatora i drugog. Dejana Stojanovića, zamenika predsednika opštine Bojnik, pitali smo šta za opštinu znači ova manifestacija. Pa u kulturnom pogledu svakako dosta znači, jer Bojnik je malo mesto i nema nekih velikih kulturnih dešavanja. Mi imamo ovo kulturno leto, pre toga imamo Gorešnjak, odnosno sabor, na kome se održava kulturna manifestacija pod nazivom Gorešnjak čuvar tradicije. Imamo pozorišne dane tokom jeseni i neke manje koncerte i intermeca vikendom organizujemo, tako da je svakako ovo jedan od najvećih događaja i finansijski najzahtevniji i organizacijalno najzahtevniji događaj za našu opštinu. Ovo je već 26. put da pod ovim imenom Bojničko kulturno leto se organizuje manifestacije, pre toga nekih 5-6 godina se zvalo Pustorečko kulturno leto, tako da možemo da kažemo da više od 3 decenije skoro postoji ovakva manifestacija u Bojniku. Lokalna samouprava se trudi da manifestaciju unapređuje novim sadržajima kako bi ostala zanimljiva i kako bi privukla veći broj ljudi. U početku je program bio vrlo skroman, ali se sa godinama dopunjavao, kaže Stojanović. Mi smo u početku imali tu manifestaciju vrlo skromno organizovanu dole na igralištu, odnosno na stadionu, pa onda prešlo to u centru u Bojniku. Imali smo malu drvenu binu sa ceradama, mali prostor, budžet mnogo manji bio nego što se danas izdvaja za ta sredstva, ali evo, zadnjih par godina mi smo evo, ovaj prostor sredili, sportsku halu napravili, dobili upotrebnu dozvolu i ovaj plato ispred sportske hale koji je ove godine konačno završen sa amfiteatrom i fontanom prelepom, se koristi uglavnom za ta dešavanja i vidite da je to veliki prostor, baš pogodan i prigodan za ovakva dešavanja i mislim da u narednom periodu ćemo unapređivati sve više i više ovu manifestaciju i izdvajat ćemo značajnija sredstva.
naravno ne preterivati u skladu sa našim mogućnostima, u skladu sa našim budžetom. Manifestaciju će u pogledu kulturnog programa unaprediti i sledeće godine, kaže Stojanović i dodaje da u razgovoru sa meštanima, posetiocima i drugim opštinama razmenjuju informacije i iskustva i trude se da to primene u praksi, kako bi manifestacija napredovala. Meštani sela Sekurića, okupljeni kao neformalna grupa Pravi Sekurićani, već su prepoznatljivi po manifestacijama koje uspešno organizuju i nesebično rade na unapređenju kvaliteta života u ovom levačkom selu. Jedna od manifestacija koja je nedavno održana i koja je okupila veliki broj takmičara je Eko Trail Juhor 2024, trka za čistiju životnu sredinu. Možemo reći da je trka Eko Trail Juhor 2024 zaista jedna nesvakidašnja manifestacija. Možemo slobodno reći da je prva trka koja je ikada organizovana ovde na planini Juhor i posebno moram istaći snagu volonterizma, duh sela Sekurića i mladih volontera koji su se odazvali, koji su prepoznali ideju da se govori o zaštiti prirode, o očuvanju kladenaca izvora planine Juhor, o reciklaži i o zdravoj životnoj sredini i zapravo ova trka Eko Trail Juhor to i promoviše. Prema rečima Olivera Aleksića ispred mladih poljoprivrednika Srbije, EU Resurs centra za civilno društvo u Srbiji nisu očekivali ovoliki broj učesnika s obzirom da je kampanja trajala svega mesec dana. 130 takmičara u tri kategorije na 5,7, 7,2 i 14,3 km. Vrlo zvučna imena, državni prvaci atletičari u trkama, trilovima, planinskim trkama i ovom prilikom se pre svega svim tim zvučnim imenima i ljudima zahvaljujem što su ispoštovali, što nam daju nadu da nastavimo da se bavimo ovim, da organizujemo ponovne manifestacije i zaista ovako pun sam impresija. I mislim da ćemo sigurno nastaviti u selu Sekurića da održavamo ovakve manifestacije. Eko Trail Juhor 2024, trka za čistiju životnu sredinu, organizovana je u okviru programa podrške EU Resurs centar za civilno društvo u Srbiji. Učesnici trke imali su priliku da probaju i uživaju u ukusima domaćih proizvoda koji se proizvode u okviru porodičnih poljoprivrednih gazdinstava. U selu Bučić održana je treća po redu manifestacija Dobričko kulturno leto. Ovu manifestaciju organizovali su mesna zajednica sela Bučić, kao i Anđela i Nebojša Stanković pod pokroviteljstvom turističke organizacije, Narodne biblioteke i opštine Merošina. Mladi narod, to je zapravo i razlika ove treće godine jer su se dosta mladih uključilo u ovo i ja sam jako ponosna i srećna zbog toga. Ide sve kako treba, napredujemo, manifestacija postaje veća, samostalnija što je jako bitno i napredujemo u obnovi naše škole. Dokle ste stigli sa obnovom škole? Pa dali smo neke projekte, vidjet ćemo, nadamo se, mladi čiste, sređuju, oni obnavljaju samostalno sa svojim sredstvima i to je meni jako, jako drago. Evo, ovih dva dana smo mi to napred sređivali binu i svi su bili tu i meni je srce puno, zapravo smo ujedinili jedno selo, jedan narod. Program manifestacije je raznovrstan, kaže Anđela Stanković i dodaje da je ove godine priprema potpečenke tradicionalnog jela Dobriča, bila prvog dana za razliku od prethodne dve godine. Zato što smo rešili da stavimo pečat na potpečenki, jer je to naše jelo, naš specijalitet i nadajmo se naš brend. Sela, prvo veče je književno veče, naš gost je Nemanja Tonić, bit će njegova promocija knjige Zavetne noći, bit će i proglašenje potpečenke, najbolje u Dobriču, i nakon toga je izložba Slavimira Mihajlovića, našeg umetnika iz sela, bit će tu razni neki njegovi radovi, umetnička dela. Drugog dana manifestacije bilo je folklora, pevanja, igranja, starih izvornih instrumenata i svega što predstavlja tradiciju Dobričkog kraja. Biće Naisa iz Niša, Brašević Niš, biće, mislim da je Rečica Ćosina, Ćosa dovodi više svojih
Kudova. Biće i Sandra Pantović, pevačica izvorne muzike, ona takođe i slikar i radi i razne instrumente pravi. Biće svega. Naravno, nisam pomenula, biće naše udruženje žena iz Merošine Višnjica. One svake godine i u svakom pogledu nam pomažu i gledaju da nam ulepšaju manifestaciju. Pored gostiju iz Dobriče i okoline, na manifestaciji je bilo posetilaca i iz ostalih krajeva Srbije, ali i iz Crne Gore.